32 godine od donošenja Ustava Republika Srpska obilježit će i u Beogradu. Prijemu u kojim će uz njenu ustavnost biti obilježen i Dan Republike prisustvovaće zvaničnici Srpske i Srbije. Prijem organizuje predstavništvo Srpske u Srbiji koje ove važne datume obilježava od 2015. godine. U Beogradu je kolega Vladimir Mučibabić koji donosi više detalja o obilježavanju ovih za Republiku Srpsku važnih datuma. Vladimire, dobro jutro. Dobro jutro iz Beograda. Predstavništvo Republike Srpske i ove godine će obilježiti ove bitne datume, ovaj put u Domu vojske, a tim povodom sa nama je direktor predstavništva Republike Srpske u Srbiji, gospodin Mlađan Cicović. Gospodine Cicović, ja odbočavam prvi ustav Republike Srpske, postao je temelj Republike Srpske, nakon odluke srpskih poslanika u Sarajevu da osnuju Skupštinu srpskog naroda BiH. Kako vi gledate na tu odlučnost srpskog naroda? Pa pre svega gledam da je i narod, a i srpski predstavnici na političkoj sceni tog vremena su pokazali visok stepen odgovornosti, visok stepen jedinstva i sabornosti i na pravi način su odgovorili na sve ono što je u tom vremenu bilo pravno i ustavno nasilje nad ustavom tadašnje nam zajedničke Jugoslavije, kada je mimo volje srpskog naroda Bosna i Hercegovina izašla izdvojena iz Jugoslavije. Političari tog vremena i rukovodstvo tog vremena srpskog naroda i srpski narod u cjelini su se opredijelili pre svega da zaokruže prostor, da definišu svoju republiku, republiku u kojoj bi imali potpunu slobodu, republiku u kojoj bi ravnopravno živjeli sa nama svi oni koji su živjeli na tim prostorima. I zato često čujemo da je odluka 9. januara o proglašenju Republike Srpske, Bosne i Hercegovine i pravno zaokruženje te naše republike 28. februara, da su to događaj prvog reda i da je to, da je Republika Srpska u stvari najveća pobjeda srpskog naroda 90. godina 20. vijeka i da je tom pobjedom izvojevana sloboda srpskog naroda. Evo, kako iz ove perspektive, kako sada gledate na brojne napade političkog Sarajeva i dijela međunarodne zajednice na Ustav BiH, sa kojim je usklađen Ustav Srpske? Je li danas kao 1992. Ustav Srpske pravo uporište za opstanak Srba u Srpskoj? Pa, ovo vremeni nasrtaj na Republiku Srpsku, pravno i ustavno nasilje u Bosni i Hercegovini je identično, potpuno identično onome što je bilo i 90. godina. I danas imamo ponovo napad na Ustav, pre svega Republike Srpske, na Republiku Srpsku, a ono što je najzanimljivije, napada se i nešto što smo svi zajedno usaglasili po političkim principima, definisali, a kasnije to pretvorili u jedan međunarodni ugovor kojim je uspostavljen mir i aneks 4 tog ugovora je definisao što je Ustav Bosne i Hercegovine, je definisao kakvu Bosnu i Hercegovinu ćemo da gradimo nakon što je potpisan Dejtonski mirovni sporazum. Nakon potpisa Dejtonskog mirovnog sporazuma jedino je srpski narod bio predijeljen da se ta Bosna i Hercegovina gradi na političkim principima koji smo međusobno usaglasili, što je podrazumijevalo da Bosnu i Hercegovinu konstituišu tri konstitutivna naroda, Srbi, Hrvati i Bošnjaci, i da Bosnu i Hercegovinu čine dva entiteta, Republika Srpska i Federacija Bosne i Hercegovine. Međutim, kako 90-ih, tako i danas, ponovo političko Sarajevo uz podršku sa Zapada vrši jedno pravno nasilje, političko Sarajevo prihvata i jedan kolonijalni status Bosne i Hercegovine, čak više od toga političko Sarajevo poziva u pomoć strane predstavnike da oni pre svega rade na izgradnji Bosne i Hercegovine, što je interesantno, oni se zalažu da Bosnom i Hercegovinu upravljaju oni koji nisu državljani Bosne i Hercegovine i oni koje nije narod u Bosni i Hercegovini birao na izborima. Tako da onda nikad nije ni čudo i uopšte nije čudo što iz Republike Srpske uvijek čujemo da je takva
Bosna i Hercegovina nemoguća, da je moguća samo Bosna i Hercegovina koja će se graditi na principima aneksa 4 Ustava Bosne i Hercegovine, aneksa 4 Dejtonskog mirovnog sporazuma, Bosna i Hercegovina koja će biti sastavljena od dva entiteta i koju će konstituisati tri konstitutivna naroda, Srbi, Hrvati i Bošnjaci. Jer to je Bosna i Hercegovina koja obezbjeđuje i mir, i stabilnost, i budućnost svim narodima u Bosni i Hercegovini, a mir i stabilnost i budućnost u ovom regionu. S obzirom, kažemo, na te konstantne napade na Ustav, koliko je bitno u tom smislu održavati veze između Srpske i Srbije? Pa pre svega ja mislim da je u ovom trenutku, kad je Republika Srpska izložena ovakvim napadima, kad zbog ovakvog stanja, kako sam rekao, u Bosni i Hercegovini, onda nije ni čudo što imamo situaciju da se u Bosni i Hercegovini sudi predsjedniku Republike Srpske samo zato što je radio i obavljao svoje poslove u skladu sa Ustavom i zakonima koji propisuju sve ono šta je to što treba predsjednik da radi, predsjednik je u skladu sa svojim ustavnim ovlaštenjima jednostavno proglasio jedan zakon, nije dozvolio da Bosnom i Hercegovinom upravlja neko ko, u stvari, to nisu dozvolili narodni poslanici, na skupštini su potpuno se jasno opredijelili na sve ono što je čovjek koji nije izabran u skladu sa aneksom 10 Dejtonskog mirovnog sporazuma, da bude visoki predstavnik, da bude visoki predstavnik koji će potpomagati, pospješivati implementaciju i primjenu Dejtonskog mirovnog sporazuma, a ne da radi na donošenju zakona, ne da obavlja i obnaša izvršnu vlast u Bosni i Hercegovini, da obavlja i obnaša zakonodavnu vlast u Bosni i Hercegovini, tako da mislim da je zbog toga važno da mi u Republici Srpskoj budemo jedinstveni i sabrani i kao narod, ali mislim da je važno i da političke partije razumiju da je u ovom trenutku posebno važno političko jedinstvo na temama koje su identitetske, na temama koje su ustavna i međunarodna pozicija Republike Srpske, da prosto jednim glasom idemo u Bosnu i Hercegovinu na zajedničke institucije, u parlamentarnu skupštinu, da jednim glasom odgovaramo u razgovoru sa svim međunarodnim predstavnicima koji dolaze u Bosnu i Hercegovinu i traže od nas da radimo ono što bi u njihovoj zemlji bilo sankcionisano. Tako da, pored tog našeg jedinstva, važno nam je i jedinstvo i dobri odnosi i sa Srbijom. U posljednjih 10 godina, to često čujemo, ti odnosi nikad nisu bolji bili. Republika Srpska i možda je i taj odnos Republike Srpske i primjer kako moramo izgraditi taj jedinstven stav prema svemu onome što je naš identitet, prema svemu onome što je naša međunarodna pozicija kao narodu, to je baš taj odnos koji su predsjednik Dodik i predsjednik Vučić izgradili u posljednjih 10 godina, gdje Republika Srpska i Srbija pre svega rade na tim važnim identitetskim poslovima zajedno. Zajedno obilježavamo sve značajne datume u našoj srpskoj istoriji. Zajedno radimo na izgradnji kulture sjećanja i pamćenja, jer potpuno smo razumjeli da ukoliko ne budemo poštovali svoju prošlost, ukoliko ne budemo poštovali sve one naše stradalnike koji su svoje živote ugradili u temelje i Republike Srpske i Srbije, onda sigurno nećemo znati definisati našu budućnost. Međutim, srpski narod, a evo i Srbija i Republika Srpska su zajedno pokazali da znamo poštovati našu prošlost i onda sam ja potpuno siguran da tako jedinstveni, da tako sabrani ćemo sigurno na najbolji način odgovoriti svim izazovima pred kojima se nalazi i Republika Srpska
i Republika Srpska i Srbija. Ono što je takođe značajno u tim našim odnosima, uvijek iz Srbije, a i iz Republike Srpske se pokreću inicijative i za regionalnu saradnju, za razvoj regionalnih projekata, jer razumijemo da naša borba za slobodu podrazumijeva pre svega to da koliko nam je važna naša sloboda, da uvijek potpuno jasnu poruku šaljemo da nam je važna i sloboda svih naših komšija i svih onih koji sa nama žive u ovom regionu i koji sa nama trebaju da grade budućnost i Republike Srpske i Srbije, a i ovog regiona. I evo, za kraj razgovora se malo posjetimo večerašnjoj proslavi. Pretpostavljam da je predsjedništvo spremalo oba programa, očekuju se i bitne zvanice i zanimljiv kulturni program. Pa večeras u 18 časova, kako ste rekli, u Domu Vojske Srbije, 10. jubilarni put predsjedništvo priprema svečani prijem povodom Dana Republike 9. januara i dana kad je proglašen prvi ustav Republike Srpske 28. februara. I ovdje bi napomenuo da taj prvi ustav je i danas u primjeni u Republici Srpskoj, samo je izmijenjen određenim amandmanima koji su proistekli iz Dejtonskog mirovnog sporazuma, odnosno iz njegovog aneksa 4 Ustava Bosne i Hercegovine. Ti amandmani su imali za cilj da se taj naš ustav usaglasi sa aneksom 4, odnosno sa Ustavom Bosne i Hercegovine. Večeras na ovoj svečanosti, a i svaki prethodni put, mislimo da je važno da pošaljemo poruku da razumijemo da su ovo dva najznačajnija datuma za nas Srbe u Bosni i Hercegovini, jer tog 9. januara i 28. februara je, kao što sam i rekao, izvojevana sloboda srpskom narodu. Ta sloboda je izvojevana na način i sa porukama koje sam malo pre rekao. Znači, naša sloboda nam je važna, ali važna i sloboda svih komšija koji sa nama žive. I večeras, pored pozdravne riječi mene kao domaćina, prisutne će pozdraviti predsjednik Republike Srpske, gospodin Milorad Dodik. Ispred Srbije pozdravnu riječ će imati gospođa Ana Brnabić, predsjednik vlade, kao i izaslanik predsjednika Vučića, a kao i svake godine skup će blagosloviti njegova svetost patrijarh Porfirije. Priredili smo i prigodan umjetnički program i nakon toga je koktel i, kako mi to volimo da kažemo, druženje nas iz Srbije i nas iz Republike Srpske. I mislim da ćemo večeras sigurno pokazati na najbolji način jedinstvo i sabornost našeg naroda, jer očekujemo, pored visokih zvanica, prisustvo također najviših predstavnika vlasti iz Republike Srpske i Srbije, naših akademika, naših istaknutih umjetnika, naših generala i oficira vojske Republike Srpske, naših predstavnika zavičajnih udruženja ovdje u Srbiji. Prosto sa nama će večeras biti svi oni kojima je Republika Srpska u srcu i svi oni koji razumiju da je važno u ovom trenutku da Republika Srpska i Srbija budu zajedno, da zajedno gradimo jedinstvo, da se zajedno sabiramo i da zajedno definišemo sve ono što je važno za našu budućnost u narednom periodu. Gospodin Trišić, hvala puno na vremenu, na razgovoru. Toliko od nas za ovo javljanje, uz podsjećanje da će naše ekipe ispratiti sve što će se večeras dešavati na prijemu u Domu vojske. Do tada veliki pozdrav iz Beograda. Hvala Vladimire na javljanju. Napominjemo i da prijem u Beogradu povodom 9. januara, Dana Republike Srpske, i 28. februara, kada je proglašen prvi Ustav Republike Srpske, možete pratiti i uživo u programu naše televizije od 18 časova.